Poštovani gledaoci, dobroveče u novostima televizije K3. Pogledajmo vijesti dana. Evropski parlament pozvao ministre Evropske unije da sankcionišu Dodika. Evropski parlamentarci pokazali da ne znaju šta se dešava u BiH, kaže Dodik. Escobar u kongresu naveo da sarađuje sa opozicijom. Escobar pravi dogovor sa nekim ko nema većinu, poručuje Željka Cvijanović. Davor Dragičević najavio postavljanje šatora ispred tužilaštva BiH dok njegov David ne dobije pravdu. Vlada Srpske izdvaja dodatnih 10 miliona maraka za pomoć poljoprivrednicima. U Bosni i Hercegovini 575 novo zaraženi koronom, preminulo 35 osoba. Sutra sunčano i toplo, temperatura do 15 stepeni. Srpski član predsjedništva BiH ponovo je na meti Evropskog parlamenta koji je danas pozvao Savjet za spoljne poslove Evropske unije da uvede sankcije Dodiku i njegovim saradnicima. Ministri spoljnih poslova članice Evropske unije prema dostupnim informacijama ovaj dokument će razmatrati na zasjedanju 21. februara. Ovo je drugi put da se pitanje sankcija poteže u ovom tijelu. Prije nekoliko mjeseci njemački predstavnik je pokušao da nametne raspravu o tome, ali sve zaustavljeno poslije. Pošto se tome protivio mađarski šef diplomatije Petar Szijjártó. Zamrzavanje imovine i zabrana putovanja neki su od prijedloga potencijalnih sankcija lideru SNSD-a Miloradu Dodiku i rukovodstvu Republike Srpske, a Evropski parlament danas je i zvanično pozvao na sankcionisanje Dodika. Prihvaćen je godišnji izvještaj o spoljnoj i bezbjednostnoj politici, ali i amandman čiji je autor hrvatski parlamentarac Tonino Picula, zajedno sa dvojicom kolega iz grupe socijalista. Kako javljaju pojedini mediji, za amandman je glasalo 504 poslanika, dok ih je 97 bilo protiv, a 72 uzdržana. Protiv su bili predstavnici HDZ-a BiH. Evropska unija oštro osuđuje neustavne secesionističke poteze vlasti Republike Srpske koje imaju cilj kreiranja paralelnih institucija za lijekove i medicinska sredstva, oporezivanje, pravosuđe, odbranu i bezbjednost koje bi na taj način oslabile državne strukture Bosne i Hercegovine. Evropska unija osuđuje i štetnu ulogu regionalnih aktera i ruskih spoljnih smetnji te poziva savjet da nametne ciljane sankcije Miloradu Dodiku i njegovim saradnicima zbog njegovih koruptivnih radnji, kontinuirane destabilizacije zemlje i podrivanja suvereniteta i teritorijalnog integriteta Bosne i Hercegovine. U evropske institucije stigao je dokument i iz Republike Srpske. Jasno navodi, vraćanje entitetskih nadležnosti nije korak ka odcjepljenju. Politička kriza u BiH treba da bude riješena unutrašnjim dijalogom, a Briselu nije mjesto u unutrašnjim pitanjima jer Republika Srpska vraćanjem nadležnosti pokazuje da odbacuje strano uplitanje, uprkos činjenici da Republika Srpska traži vraćanje nadležnosti pažljivim demokratskim procesom, oni koji unutar Bosne i Hercegovine i Visokog sudskog i tužilačkog savjeta strahuju da će kao rezultat ove mjere izgubiti vlast, pozvali su Evropsku uniju da uvede sankcije institucijama i liderima Srpske. Europarlamentarci su pozvali i na ukidanje prava veta pri donošenju odluka u Savjetu za spoljne poslove kako bi se, kako kažu, ojačala globalna pozicija Evropske unije. U slučaju Dodika i eventualnih sankcija, Mađarska je već najavila da će uložiti veto. A prema mišljenju analitičara, postoji realna mogućnost da Savjet ovoga puta donese mjere koje bi mogle uključivati različite vidove sankcija. Podsjećamo, da bi sankcije bile usvojene, potrebna je jednoglasna odluka savjeta. Međutim, pojedine zemlje članice smatraju da su sankcije moguće i prostom većinom u skladu sa pravilima savjeta. Ukoliko Evropska unija ipak na kraju ne uspije donijeti odluku o sankcijama, očekuje se da će oko 20 zemalja Evropske unije samostalno donijeti odluku o sankcijama. A srpski član predsjedništva BiH Milorad Dodik izjavio je da stavovi Evropskog parlamenta o Bosni i Hercegovini pokazuju da evropski parlamentarci ne znaju šta se dešava u Bosni i Hercegovini, da barataju pogrešnim informacijama i da se vjerovatno informišu iz medija koji već mjesec dana svaki dan ekskluzivno najavljuju rat u Ukrajini. Dodik je istakao da je Evropski parlament demonstrirao takav nedostatak demokratičnosti, da se on prvi put ozbiljno zapitao da li evropske vrijednosti uopšte postoje. Meni je otprilike suđeno, a da me niko nije ništa upitao, da niko nije došao u Republiku Srpsku da vidi o čemu se radi. I što je najgore, niko od tih parlamentaraca koji su digli ruku nije pogledao Ustav BiH dostupa na internetu, jer da jeste, niti bi zauzeli stavove koje su zauzeli, niti bi se čule kvalifikacije koje su se čule, rekao je Dodik.
Nakon što američki specijalni izaslanik za Zapadni Balkan Gabriel Escobar podnoseći izvještaj odbora američkog senata rekao da radi sa opozicijom i na tome da ne omoguće srpskog člana predsjedništva BiH Milorada Dodika, uslijedili su oštre reakcije. Negativan stav na Escobarove riječi uputili su predstavnici Republike Srpske, rukovodstva Srpske i partije iz vladajuće koalicije, koji su osudili i američko, ali i opoziciono djelovanje u rušenju sistema. Osvrćući se na stanje situacije u BiH, Escobar je, odgovarajući na senatorsko pitanje šta još Sjedinjene Američke Države mogu uraditi, je istakao da srpski član predsjedništva BiH Milorad Dodik, koji je jako težak akter, nije jedini problem. Rekao je da temeljni problem u BiH nije etnonacionalizam, već korupcija. Mi se borimo da odnosi budu bolji, da stanje bude bolje, da odnosi između Bošnjaka i Hrvata budu bolji, da se Srbi vrate u institucije. Dok se to ne desi, mi radimo sa opozicijom i radimo na tome da Dodika onemogućimo upravljanju još veće štete. Predsjednica Republike Srpske Željka Cvijanović izjavila je da Escobarovo priznanje u odboru Američkog senata da sarađuje sa opozicijom i Srpske predstavlja neprincipijalno svrstavanje na jednu stranu. Da opozicija ima većinsku podršku naroda, bila bi na vlasti, dakle pravi se dogovor sa nekim ko ima manjinsku volju. Escobarova izjava da sarađuje sa opozicijom na rušenju Dodika predstavlja politički kalup čiji je cilj da se onesposobi ili smanji uticaj jednog naroda, ocjenjuje predsjedavajući Srpskog kluba u predstavničkom domu Parlamentarne skupštine BiH Nenad Stevandić. Objašnjavanje problema prema Dodiku da je on problem, a riječ je o našim kolektivnim pravima kao naroda, entiteta, da sačuvamo svoju budućnost je također velika varka i ima za cilj da neku vrstu narodnog ogorčenja prelije od Dodika prema kome je to personalizovano prema politici koja se bazira na zaštiti Republike Srpske. Svoj komentar ostavio i član predsjedništva SNSD-a Staša Košarac. Smatra da Escobarov istup potvrđuje prisustvo malignog uticaja Amerikanaca u BiH, ali i dokazuje da je opozicija u Srpskoj, kako kaže, sluga kontaminiranih američkih interesa. Opoziciona ekipa direktno se stavila u službu stranih centara moći, a interese Republike Srpske i srpskog naroda u svojim politikama stavila u zapećak. Niko im ne spori pravo da budu opozicija SNSD-u, ali nemaju pravo da ne poštuju izbornu volju građana Srpske. Takvim djelovanjem postali su ne opozicija u Srpskoj, nego opozicija Republici Srpskoj. Na Košarčev komentar o opoziciji reagovao je član glavnog odbora SDS-a Dragan Mektić. Rekao je da se Košarac svojevremeno ozbiljno angažovao na ukidanju Republike Srpske i da je on posljednja osoba koja ima pravo nekoga optužiti da nije patriota. Košarac je taj ustav kojim je predviđeno stvaranje unitarne BiH pisao sa političkim Sarajevom i zato je on posljednja osoba koja bi nekog trebala da optužuje za saradnju sa tim istim strankama. Najgore je što sada takvi poput njega hoće da drže predavanja o patriotizmu i o tome kako se treba ponašati u Sarajevu. Dekan Fakulteta za bezbjednost i zaštitu u Banja Luci Slobodan Župljanin je istakao da je legitimno pravo stranih diplomata da razgovaraju sa svim subjektima u BiH, ali da su dosadašnje aktivnosti koje proizilaze iz tih razgovora usmjerene praktično na rušenje postojeće vlasti u Srpskoj. Rekao je i da građani na izborima treba da odluče ko će upravljati BiH i ko će biti njihovi predstavnici u institucijama BiH i Republike Srpske i u taj proces ne bi trebalo niko da se miješa. Tužilaštvo BiH zatražilo je danas od suda BiH da bivšeg ministra bezbjednosti u savjetu ministara Dragana Mektića i ostale proglasi krivim za zloupotrebu položaja prilikom provođenja projekta prekogranične saradnje u oblasti vatrogastva, izrekao osuđujuću presudu. Na današnjem ročištu tužilac Bojana Jolović pročitala je završne riječi postupujućeg tužioca Vedrene Mijović, gdje je navedeno da je tužilaštvo dokazalo da su optuženi počinili krivična djela za koja se terete, te da ne postoji ni jedna olakšavajuća okolnost. Osim Mektića, optuženi su Igor Golijanin, Samir Ragić i Edin Garaplija. Mektić je optužen da je zloupotrijebio položaj na dužnosti ministra bezbjednosti koju je obavljao Golijanin u svojstvu šefa Mektićevog kabineta, Agić kao pomoćnik ministra, dok je Garaplija optužen kao odgovorno lice i vlasnik Instituta za zaštitu od požara i eksplozija INZA iz Sarajeva. Suđenje će biti nastavljeno 3. marta iznošenjem završnih riječi odbrane optuženih. Davor Dragičević, otac tragično stradalog Davida Dragičevića, danas je u tužilaštvu BiH u Sarajevu zajedno sa advokatom Ifetom Feragetom i Murizom Memićem održao sastanak sa vršiocem dužnosti glavnog tužioca tužilaštva BiH Milenkom Kajganićem. Dragičević je danas prisustvovao i nastavku suđenja u slučaju Memić, nakon čega je najavio protest. Rekao je da će postaviti šatore ispred tužilaštva BiH, te da se neće smiriti dok njegov David ne dobije pravdu.
Izgubio sam dijete na najsvirepiji način i mene više ne interesuju ni entiteti, ni država, ni niko. Mene kao zvijer progone u Banja Luci, mi spavaju ispred kuće. 90% građana Banja Luke me mrzi. Neće biti mira dok moj David ne dobije pravdu, rekao je Dragičević. Prvo sam vam se svrnuo na ovo odjeljenje, ured disciplinskog tužioca VSTV-a koja ne radi ništa, koji smo opet podijeli disciplinsku prijavu protiv Snježane Savić, sutkinje u Banja Luci koja ne dozvoljava javnost da bude upućena u predmet David Dragičević, to jest u tužbu koju je Dubravko Kremenović, ubica Davida Dragičevića, podnio protiv majke Davidove Suzane Radanović. U Banja Luci više nema mira, ni ja, ni moja porodica, ni čerka Teodore, više niko nije siguran. Ono što sam ja danas rekao Milanku Kajganiću, Ozren Kinešković, Čažim Hasanspakuću i Dubravku Čampari, oni su u drugom predmetu, ali ne bi to bilo na sastanku, to je da dogod subce na slobodu Banja Luci, ja se ne mogu ni ja, ni moja porodica, ni brat, ni svi ostali ošćati sigurno. I ono što je meni najvažnije, 27.3. sam ovdje sa šatorom i rekao sam mogu me zatvarati, mogu više šta god doći, ali dok ne bude konkretni potez ovog tužilaštva, ja odavde neću otići pa makar umri ovdje. Danas smo od zaštićenog svjedoka saznali da čak ni on ne može da vjeruje kako je vođena istraga, kaže Muris Memić, ističući kako je na današnji dan prije 6 godina ukopan njegov sin Dženan. Sve skupa je stresno, ali se kockice počinju slagati, kaže Memić. Pa konkretno do mene su bile došle informacije da se pokušava ukloniti sa predmeta tužioc Dubravko Čampara. Dobili smo čvrsta uvjeravanja da se to neće desiti, da oni i dalje ostaju na predmetu. Ako treba i napismeno da dobijemo, mogu reći da smo zadovoljni. Postupak ide kako ide, već je 6 godina, predugo je, ali evo imamo postupak koji već ide na sudu BiH. Očekujemo dalju istragu. Glavnog tužioca tužilaštva BiH Milanka Kajganića pitali smo koliko još godina treba da se riješe slučajevi Memić i Dragičević, rekao je advokat Feraget. Pa možda je glavna poruka da nas trojica se u stvari borimo da sistem profunkcioniše. Da sam nezadovoljan, nezadovoljan sam isto kao i moji klijenti. Da ih podržavam u njihovom nastojanju, da što prije dođu do istine, to je apsolutno tako. Da sam svjestan da je brza istraga loša istraga i to je tačno. Međutim, razumijevanje, pogotovo gospodina Davora Dragičevića je, ne bih rekao ni pri kraju, nego je već isteklo. Dakle, razum je svakako veliko blago kojim smo obdareni, ali upravo taj razum šalje poruku, dakle, svakom normalnom čovjeku, pa i Davoru, da on ima pravo da zahtijeva i aktivniji rad na predmetu. Od 4 svjedoka koja su se danas našla pred sudom BiH u nastavku suđenja u slučaju Zijad Mutap i drugi, 3 su svjedočila pod zaštitom. Od njih 3, 2 policijskih službenika koji su bili uključeni u slučaj. Jedan od svjedoka je izričit u stavu da se ovdje ne može raditi o saobraćajnoj nesreći, te pojašnjava da je lično sačinio prvu zabilješku u kojoj je slučaj tretirao kao moguće ubistvo. Maloljetni učenik teško je povrijeđen u tuči do koje je došlo jučer u elektrotehničkoj školi u Banja Luci, saznaje Srpska info. Zbog nanošenja teških povreda uhapšen je drugi maloljetnik. Izlaskom policije na mjesto događaja utvrđeno je da jedan maloljetnik zadao udarac pesnicom drugom maloljetniku u predjelu glavi, uslijed čega je zadobio tjelesne povrede. Obaviješten je i radnik Centra za socijalni rad Banja Luka, koji će preduzeti mjere i radnje u svojoj nadležnosti. A prevencija vršnjačkog nasilja naziv je okruglog stola održanog u Dobojskoj medicinskoj školi. U ovoj obrazovnoj ustanovi su napravili istraživanje da li postoji vršnjačko nasilje među učenicima. Posebno su se osvrnuli na vršnjačko nasilje na internetu, koje se u današnje vrijeme savremenih tehnologija sve češće pojavljuje. U medicinskoj školi u Doboju radili su istraživanje da li među đacima postoji vršnjačko nasilje. Rezultati istraživanja su pokazali da postoji 1% verbalnog nasilja. Mi smo pristupili ovom istraživanju misleći da se verbalno nasilje javlja kako je dijete manje. Međutim, pokazalo se nam da su prvi razredi nekako najkulturniji pod navodnicima, to jeste najviše uzimaju osjećanja u obzir osjećanja drugova učenika, ali eto, pokazalo se da čak kako su djeca starija, znači 3. i 4. razred, da li kako socijalne kočnice popuštaju, da je jednostavno postalo prihvatljivije nazivati različitim pogrdnim imenima.
Učenica medicinske škole u Doboju Tijana Katanić kaže da se nije susrela sa vršnjačkim nasiljem ni verbalnim ni onim na internetu koji je sve češća pojava. Međutim, vršnjačko nasilje doživjeli su njeni prijatelji. Dijele se njihove privatne informacije, dijele se njihove slike za koje oni nisu dali odobrenje i slično. Pa onda dođe do tog vršnjačkog nasilja, do problema i prijave policiji i tako dalje. U današnje vrijeme savremenih tehnologija pojava sajber nasilja je sve učestalija. Prema riječima stručnjaka, ovaj vid vršnjačkog nasilja na društvenim mrežama traje konstantno 24 časa dnevno. To dijete koje je izloženo tome, izloženo u stvari velikom broju djece ili mladih koji to prate. I zato je ta neizvjesnost i pritisak daleko veći. Najčešće su to neke Viber grupe i vrlo često se dešava da djeci, recimo imamo slučajeve djece koja dođu kod nas u Centar za mentalno zdravlje, tu su djeca koja izgube samopouzdanje, koja imaju otpor prema školi, ne žele da idu u školu. Nasilje, fizičko ili psihičko, može da ostavi ozbiljne posljedice, a ono digitalno čak može i da ostavi veće emocionalne posljedice na djecu i omladinu. Medicinska škola u Doboju usvojila je plan prevencije vršnjačkog nasilja. Radimo preventivno na časovima odjeljenske zajednice, imamo, kažem, našu stručnu službu škole, odjeljenske starješine, nastavničko vijeće, savjet učenika i tekako i savjet roditelja koji mogu da kažem da kod nas i na tom polju aktivno djeluju. Psiholozi, pedagozi, nastavnici, profesori, policija i druge nadležne institucije, svi su uključeni u preventivne aktivnosti kada je u pitanju vršnjačko nasilje. Osim njih, bitan saveznik u borbi protiv nasilja su i roditelji. U Republici Srpskoj u posljednja 24 časa virus korona potvrđen je kod 134 osobe. Institutu za javno zdravstvo prijavljeno je 14 smrtnih slučajeva. U izvještaju instituta se navodi da je juče naknadno prijavljen jedan smrtni slučaj koji se dogodio u prethodnih nekoliko dana i da se radi o mlađoj osobi sa prebivalištem u Kostajnici. U Federaciji BiH je 430 oboljelih, prijavljen je 21 smrtni ishod u posljednja 24 časa, dok su 34 smrtna ishoda prijavljena retroaktivno. Vlada Srpske izdvojila je dodatnih 10 miliona maraka za pomoć poljoprivrednicima na već isplaćenih 75 miliona. U pitanju su sredstva iz kompenzacionog fonda kao mjera za posticaj proizvodnje, saopštio resorni ministar Boris Pašalić nakon sjednice Vlade Srpske. Poljoprivrednicima Republike Srpske bit će isplaćeno dodatnih 10 miliona maraka kao posticaj za proljetnu sjetvu. Navedena sredstva odobrila je Vlada Republike Srpske na današnjoj sjednici. Prema riječima resornog ministra za proizvodnju pšenice, izdvojeno je oko 1,5 miliona maraka, čime će cijena žita biti rentabilna. Obezbeđeno je 1,5 milion maraka za proizvodnju merkantilne pšenice na način da će poljoprivrednim proizvođačima biti obezbeđeno dodatnih 100 maraka po hektaru. Dakle, iz redovne mjere mi obezbeđujemo 300 maraka po hektaru svim proizvođačima koji su registrovani i koji proizvode pšenicu. Sada dodajemo ovih 100, tako da će taj ukupan iznos biti 400 maraka po hektaru. I ovu mjeru koristi preko 2200 poljoprivrednih proizvođača. Druga mjera je regresiranje sjemena kukuruza za što je iz kompenzacionog fonda izdvojeno 2,2 miliona maraka i to za sve proizvođače koji su registrovani. Za proizvođače povrća izdvojeno 1,8 miliona maraka, a cilj je da svi proizvodi budu sufinansirani sa 0,10 km po kilogramu. Mjerama nisu izostavljeni ni voćari za koje će biti izdvojeno milion maraka koliko će dobiti mljekari kroz mjeru podrške nabavci junica. Dakle, za navljanju stada, jer to je akutni problem naših proizvođača mlijeka koji može dugoročno riješiti određene probleme, povećati samu proizvodnju, iako je proizvodnja mlijeka u Republici Srpskoj stabilna i ona raste iz godine u godinu. A ovu mjeru ćemo realizovati na sljedeći način. Dakle, pored učešća od milion maraka iz kompenzacionog fonda, voljni su da učestvuju i naše mljekare i sami poljoprivredni proizvođači, čak i neke lokalne zajednice. Dakle, obavili smo razgovor i sa mljekarom iz Kozarske Dubice, mljekarom iz Bileće. I kada udružimo sredstva, ministarstvo, pored ovih milion maraka koje su danas obezbijeđeni, imamo već planirana sredstva od 800.000, dakle, ta sredstva kada se udruže sa sredstvima dve mljekare i samih farmera,
Ukupan iznos je negdje oko 4,7 miliona maraka. Za otkup svinjskog mesa izdvaja se 2,5 miliona maraka. Pored navedenog, obezbijeđena su sredstva u iznosu od 5,7 miliona maraka za regresirani dizel, koji će proizvođači moći da preuzimaju već od 10. marta. Također upućena je inicijativa Ministarstva spoljne trgovine i ekonomskih odnosa BiH za privremenu suspenziju carinskih stopa kod uvoza mineralnih đubriva iz trećih zemalja. Poslodavci Republike Srpske moraju uvesti red u svojim djelovanjima, jer je sve više radnika koji odlaze ne iz hira, nego jer je teško preživjeti sa današnjim platama, istakla je predsjednik Saveza sindikata Republike Srpske Ranka Mišić. Svakodnevno se radi na poboljšanju položaja radnika, zbog čega je neophodno zajedničko djelovanje kako institucija, tako i poslodavaca, tako i samih radnika, da na vrijeme reaguju u slučaju određenih problema. Svako djelovanje u smislu podrške radnicima u Republici Srpskoj, među kojima je veliki broj onih koji se suočavaju sa malim platama, koje za osnovne potrebe traju od mjeseca do mjeseca, od izuzetne važnosti za popravljanje standarda života na našim prostorima, zbog čega je neophodno da se plate danas uređuju zakonom o radu i kolektivnim ugovorom, što bi značilo da svi radnici koji rade kod poslodavca moraju imati iskazanu i uređenu platu. Čast onima kod kojih je to dobro i takvih ima, ali mnogo vas ima za koje znam sigurno da svoja prava imaju načina da dio svojih prava dobiju u bonovima. Bila sam svjedok kad su ih realizovali. To nije dobro, ovo je glas i za vas. Evo, možda sam odužila, ali zaista ovo sve što govorimo i što radimo je vrijedno i važno za radnike. I tražimo saveznike i u vama ako nije previše. Resorno ministarstvo je zaduženo da u okviru od 60 dana završi pravilnik o sadržaju pisanog obračuna plate, ali je umeđu vremenu došlo do zastoja u donošenju ovog dokumenta, dok ne budu završene radionice na kojima učestvuju određeni predstavnici koji će predstaviti prijedloge povodom aktuelne teme, što znači da će se i dalje nastaviti djelovanje oko nacrta pravilnika. Zastali smo sa donošenjem tog pravilnika dok ne završimo ovu radionice i na bazi svih prijedloga koji ćemo i danas smo dobili već nekoliko prijedloga i uvidjeli smo da moramo još djelovati na ovaj pravilnik, nacrt pravilnika koji je urađen. Mislimo da ćemo taj posao završiti do 22. februara, tako da ćemo do kraja februara ispoštovati onaj rok od 60 dana kada ministarstvo mora donijeti pravilnik o sadržaju pisanog obračuna plate. Poreske uprave Srpske rekli su da na obračun doprinosa na plate utiču i propisi iz radno-pravnih odnosa. Zadnje izmjene zakona o radu o doprinosima i porezu na dohodak uticat će i na bolju kontrolu obračuna i plaćanja. Svakako da jedan od najvažnijih faktora jesu podzakonski akti zakona o radu koji treba da propišu i regulišu obračun plate, odnosno obračun svih ličnih primanja zaposlenih na način da je u njima jasno, odnosno da se jasno propiše koja su prava radnika i da li su sva prava radnika na osnovu zakona o radu i naravno i ostala primanja iz radnog odnosa iskazana u ugovoru o radu, da li su na njih obračunati porezi i doprinosi i naravno plaćeni. Jedan od najvažnijih podzakonskih akata jeste ovaj pravilnik o obračunu plate koji svakako treba da sadrži i obrazac obračuna plate u kojem će se iskazati sva prava radnika i iznosi poreza i doprinosa, što će sigurno olakšati kontrolu poreskoj upravi u primjeni poreskih zakona. Naglasili su i da se radnici moraju boriti za svoja prava, a da je na socijalnim partnerima, poslodavcima i radnicima odluka o zaključivanju opšte kolektivnog ugovora koji je trenutno neophodan. U cilju unapređenja stanja bezbjednosti i saobraćaja na području Policijske uprave Prijedor, intenzivirane su aktivnosti u sankcionisanju povratnika u vršenju težih prekršaja iz oblasti bezbjednosti saobraćaja, na koje nisu djelovale izrečene novčane kazne i zaštitne mjere. Na području regije Prijedoru prošle godine oduzeto 88 vozila. Od onih koji su izvršili teže prekršaje, sud je do sada donio konačna rješenja za 11 vozila koja su trajno oduzeta, dok je jedno vozilo vraćeno vlasniku. Ostali prekršajni postupci su još u toku. Oduzimanje motornih vozila vrši se od višestrukih povratnika u izvršenju prekršaja, a koji su evidentirani u registru novčanih kazni i prekršajnoj evidenciji. Ovdje želim da naglasim da dug u registru novčanih kazni i prekršajnoj evidenciji ne predstavlja osnov za oduzimanje vozila, već služi kao dokaz da se utvrdi da se radi o višestrukom povratniku u izvršenju težih prekršaja iz oblasti bezbjednosti saobraćaja.
Pod težim prekršajima u oblasti bezbijednosti saobraćaja prije svega podrazumijevamo vožnju pod dejstvom alkohola ili opojnih droga, odnosno odbijanja testiranja na isto, zatim upravljanje neregistrovanim vozilom ili vozilom kome je istekla potvrda o registraciji duže od 30 dana, upravljanje vozilom prije sticanja prava na upravljanje, upravljanje vozilom kome je vozačka dozvola privremeno oduzeta, odnosno upravljanje vozilom za vrijeme izrečene zaštitne mjere zabrane upravljanja motornim vozilom ili kome je vozačka dozvola deponovana. Mario Milaše, načelnik sektora policije, istakao je da se vozila oduzimaju na osnovu težih počinjenih prekršaja. I upravljanje vozilom na kome se nalaze nepripadajuće registarske oznake. Ono što je bitno naglasiti da se vozilo oduzima i ako nije vlasništvo okrivljenog, odnosno vozača vozila. Na području policijske uprave Prijedor u toku 2021. godine policijski službenici su privremeno oduzeli 88 vozila, od kojih je 11 vozila trajno oduzeto, a jedno vozilo vraćeno vlasniku. Ostali prekršajni postupci su u toku. Nakon oduzimanja vozila, policijske stanice podnose zahtjev za pokretanje prekršajnog postupka osnovnom sudu, a sud u prekršajnom postupku odlučuje da li će se vozilo vratiti vlasniku, odnosno oduzeti i predati na dalje upravljanje Agenciji za upravljanje oduzetom imovinom Republike Srpske. Iz policijske uprave Prijedor uputili su apel svim vozačima da poštuju saobraćajna pravila i propise i samim tim doprinesu vlastitoj bezbjednosti, ali i bezbjednosti drugih učesnika u saobraćaju. U novom kolu igre na sreću Loto nije izvučena sedmica, ali su zato dva sretna dobitnika pogodili šesticu koja je u ovom kolu vrijedila čak 1.798.000 dinara. Kombinacija koja je donijela 600.000 eura pobjedniku je pronađena u Prijedoru. Prijedorčani su oduševljeni što je nagrada otišla u njihov grad i poručuju da se u sreće potroši. Mislim da je to sjajno. Neka je dobio, ko je dobio, Bog mu dao sreće i zdravlja, da utroši pametno. Ja kad bi dobio? Pa ovako, 70% bi se odmah dao u humanitarnu priču, oni 30 bi razmišljao šta bi dalje procenata. Toliko to je. Ja kad bi dobio 1.000.000 maraka, mada nemam sreće na kocka, ali ne znam sad za to pitanje šta bi uradio, a nisam čuo da je neko dobio, a neko mu je sretno, pa neko uradi što želi sa tim novcem. Ćevape, sa duplom lepnjom, da se ne pozna da je ono, nek ćevape, možda i jogurt uzu, kao što je moderno, Sarajevo ili tako neće. Za 6.000, a svi rekli eura ili maraka? U Prijedoru se mnogo igraju igre na sreću, ali kako kažu, malo je dobitnika, ipak su sreći što je dobitnik iz našeg grada. Pa ja da sam dobio taj novac, ne bi dao sve u humanitarne svrhe, jedan dobar dio bi dao, a ostalo bi potrošio zdravlje, sreće, veselje. Evo, to ako je 6.000 euro pitanje. A želim tom dobitniku koji je dobio to, da uradi ovo što sam ja rekao, znači jedan dio da pomogne, ne da daje u humanitarne svrhe, da će ja sad 100 ljemara, nego uz porodicu jedan napravo kuću i riješi svoj problem. Tako bar ja razmišljam. Jesam, čuo sam i znam ko je dobio i poručio sam u stvari da mi već mi uplate nekih 100 maraka za tiket. I jedan je fin gospodin i tako. A šta bi vi uradili da ste vi dobili ovaj 1.000.000 maraka? Pa, da vam kažem, za tekste me, ne znam šta bi vam rekao, za tekste mi s tim, šta bi rekao, možda bi nešto poklonio, nešto vratio dugova, poklonio nešto, kupio novi auto, stan ne treba i tako. U igri Loto Plus isto tako nije bilo glavne nagrade od 1.980.000 eura, a dobitna kombinacija 18, 21, 25, 30, 31, 34 i 38. Ali zato u igri Joker, čija je trenutna vrijednost 600.000 eura, izvučen je dobitnik, a dobitnik je iz Prijedora. Ministarstvo prosvjete i kulture Republike Srpske Svetosavsku nagradu za školsku 2020-21. godinu uručilo je za 42 istaknuta nastavnika osnovnih i srednjih škola i vaspitača u Republici Srpskoj. Među nagrađenima su i tri prosvjetna radnika iz Modriče za koje je načelnik ove opštine upriličio prijem.
Svetoslavska nagrada dodeljena je za ostvarene izuzetne rezultate u oblasti vaspitanja i obrazovanja učenika. Među 42 nagrađena prosvetna radnika su i tri prosvetara iz Modriče: Ljuba Miholjčić, profesor geografije u osnovnoj školi Sutjeska, Ljiljana Malinović, profesor razredne nastave također u osnovnoj školi Sutjeska i Anđelko Starčević, profesor matematike u srednjoškolskom centru Jovan Cvijić. Znači mnogo, jer ja sam već pri kraju, što kaže svoje radne karijere, ubrzo ću i u penziju, tolike generacije sam izvela i ovo je na neki način za mene kruna mog rada. Želim da se zahvalim i ministarstvu i svima koji su prepoznali moj rad. Mislim, ono kad vi konkurišete, niko ne garantuje da ćete vi dobiti tu nagradu. A ovo je bilo iznenađenje, ali baš me je obradovala. Mislim i moje kolege isto tako koje su dobile tu nagradu, tako da mi je to meni mnogo znači. Načelnik opštine Modriča Jovica Radulović upriličuje prijem za nagrađene profesore kako bi im čestitao na dodeljenim nagradama. Modriča se svrstala u red najvećih, dakle posle Banja Luke imamo najveći broj nagrađenih prosvjetnih radnika i ja kao načelnik opštine, prvi čovjek lokalne zajednice, sam posebno ponosan na to. Ovo je dokaz da Modriča je uvijek imala dobre kadrove u vaspitno-obrazovnom programu i naravno ovo je jedna satisfakcija za njihov dugogodišnji predani rad. Mi možemo samo da budemo ponosni. Evo, danas sam upriličio prijem za nagrađene i ono što smo dogovorili danas jeste da ćemo na prvoj svečanoj sjednici povodom Dana opštine 28. juna, ako sve bude kako treba povodom epidemiološke situacije, upriličiti nagrade i na toj svečanoj sjednici javno se zahvaliti našim nagrađenim prosvjetnim radnicima. Još jednom želim da im čestitam na osvojenim nagradama, da im bude na podstrek, da svim njihovim kolegama, ali naravno i učenicima, ovo bude dokaz da Modriča vodi računa o svojim prosvjetnim radnicima i naravno još jednom kažem sve čestitke. Svetosavske nagrade, koje se sastoje od Svetosavske povelje i novčane nagrade, uručene su u Banja Luci povodom Savindana. U Republici Srpskoj danas je prevladavalo sunčano vrijeme uz promjenjivu oblačnost. Sutra nas tokom dana očekuje pretežno sunčano i toplo vrijeme, uveče povremeno vjetrovito. Minimalna temperatura od 0 do 7, maksimalna dnevna do 15 stepeni. Sutra ujutru pretežno vedro na sjeveru i jugu, u ostalim krajevima umjereno do pretežno oblačno. Oko rijeka uslovi za formiranje magle. Tokom dana pretežno sunčano i toplo, uveče povremeno vjetrovito. Dnevna temperatura vazduha danas je iznosila od 8 do 14, dok će sutra biti od 9 do 15 stepeni. U subotu ujutru pretežno vedro, oko rijeka moguća pojava magle, na jugu uz malo oblaka. Tokom dana toplo uz porast oblačnosti sa zapada. Uveče i tokom noći padaće ponegdje slaba kiša. Temperatura vazduha kretaće se od 11 do 17 stepeni. U nedjelju ujutru i tokom dana oblačno sa padavinama uz zahlađenje, u nižim predjelima sa kišom, a u višim i na planinama će provejavati slab snijeg. Predveče prestanak padavina i raslojavanje oblačnosti od sjevera kao ostalim krajevima. Maksimalna temperatura vazduha od 3 do 9, na jugu do 13, a u višim predjelima od 2 stepena. U ponedjeljak ujutru i prvi dio dana umjereno do pretežno oblačno i suvo, povremeno uz sunčane periode. Uveče je prolazno na oblačenje sa sjevera koje donosi kišu u niže, a slab snijeg u više krajeve i na planine. U toku noći na utorak uglavnom prestanak padavina. Dnevna temperatura vazduha kretaće se od 5 do 11 stepeni. I za kraj kratki pregled vijesti dana. Evropski parlament pozvao ministre Evropske unije da sankcionišu Dodika. Evropski parlamentarci pokazali da ne znaju šta se dešava u BiH, kaže Dodik. Escobar u kongresu naveo da sarađuje sa opozicijom. Escobar pravi dogovor sa nekim ko nema većinu, poručuje Željka Cvijanović. Davor Dragičević najavio postavljanje šatora ispred tužilaštva BiH dok njegov David ne dobije pravdu. Vlada Srpske izdvaja dodatnih 10 miliona maraka za pomoć poljoprivrednicima. U Bosni i Hercegovini 575 novo zaraženi koronom, preminulo 35 osoba. Sutra sunčano i toplo, temperatura do 15 stepeni. Poštovani gledaoci, pratili ste novosti, sa vama smo ponovo u 22 časa. Do tada prijatno.